Knjiga Gramofon na jednu noć predstavljena je sinoć trebinjskoj publici u Narodnoj biblioteci Trebinje. Autorka ove knjige istakla je da je zbirka grupisana u 12 vinila, koji simbolizuju mjesece u godini, na kojima se nalazi ukupno 166 songova. U programu su učestvovale i učenice Srednje muzičke škole i gimnazije Jovan Dučić iz Trebinja. U Narodnoj biblioteci Trebinja sinoć je održana promocija knjige Gramofon na jednu noć. Autorka ove knjige istakla je da je ovo njena prva pjesnička zbirka napisana tokom pandemije 2020. godine, a predstavlja utiske i lirske zapise u srcu i glavi koji su se razvijali 10 godina unazad. To nije nešto prvo što ja objavljujem, ja pišem dosta i ali neku drugu vrstu tekstova, ali baš u ovom obliku jeste prva. Po to stvari negdje moja odluka, ajde u pandemiji da se malo zabavim, jer sam bila kao i većina nas zatvorena u 4 zida u svom stanu i negdje je bila ideja da svaki dan ili neki period tokom nedjelje hronološki zapisujem ta neka osjećanja koja se kovitlaju u meni. I tako je negdje i nastala ovaj. I sastoji se sad neka struktura ovaj knjige, ako tako mogu da kažem, jeste da su tu u pitanju više poetski zapisi, znači pjesme bez rime, podijeljenje u 12 vinila, 12 mjeseci, kako su i nastajale. Tako da se tu čitalac može i zabaviti, nasmijati, rastužiti, rasplakati, u stvari pjesme reflektuju svu lepezu emocija koje čovjek ima i na dnevnom nivou, a koga prate i kroz možda cijel život, sad malo više razluđen. Zbirka je grupisana u 12 vinila koji simbolizuju mjesece u godini, na kojima se nalazi ukupno 166 songova. Tatjana je dodala da je Gramofon na jednu noć putovanje kroz muziku, jezik i književnost reflektovano u njenom unutrašnjem svijetu. Nalazi se dosta inspirativnih ljudi, odnosno od književnosti, umjetnosti, muzike i tako dalje, kako ja njih doživljavam i kako su stvari oni utjecali na moj život. Nalaze se također pjesme posvećene o mojim dragim prijateljicama, pjesme dragim ukućenim i tako dalje. Znači jedan konglomera dragih ljudi, odnosno pjesama njima posvećene. U programu su učestvovale i učenice Srednje muzičke škole i gimnazije Jovan Dučić iz Trebinja, Marina Mučibabić, Milica Makitan, Vedrana Bokun i Anđela Joksimović.